Dragi i mladi prijatelji, sve vas srdačno pozdravljam. Izuzetno se radujem što sam u prilici da vam čestitam 9. maj, Dan Evrope i Dan pobjede nad fašizmom. I što zajedno sa vama mogu da prenesem najbolje želje povodom ovog velikog datuma cijelom podmlatku DPS-a, svim mladima u Crnoj Gori, svim građanima Crne Gore. Ima posebne simbolike u činjenici da su u jednom danu sjedinjena dva sve vremena istorijska događaja koja su trajno odredila sudbinu Evrope i svih evropskih država i naroda, kao što je i Crna Gora i crnogorski narod. 9. maj simbol naše slavne prošlosti, naših savremenih stremljenja i bliske evropske budućnosti. Antifašizam je temelj našeg državnog, nacionalnog i građanskog identiteta i multietničkog sklada, kao što je evropska integracija i članstvo u Evropskoj uniji temeljna strateška odrednica državne politike savremene Crne Gore. Ovo je prilika da odamo počast ugašenoj mladosti i svim žrtvama u narodno-slobodilačkoj borbi, svima koji su ugradili svoje živote, svoje nade i snove u temelje naše slobode i u obnovu naše države. Bez njih, bez te žrtve i te borbe ne bi bilo današnje Crne Gore. Zahvaljujući grandioznom, velikom slobodarskom nasleđu i činjenici da smo u vrijeme krvavog raspada Jugoslavije i turbulentnim vremenima na razmjeđi vekova sačuvali mir i učvrstili multietnički sklad u Crnoj Gori, naše današnje generacije imaju realnu evropsku nadu i šansu da grade društvo po mjeri savremene civilizacije. Vi i vaši vršnjaci širom Crne Gore i generacije koje dolaze, imate i imat ćete privilegiju da uvedete našu državu u porodicu evropskih naroda i zemalja i da imate svoje mjesto za stolom gdje se promišlja evropska budućnost i donose najvažnije odluke za Evropu i sve njene članice. Ali i odgovornost da razvijate i očuvate modernu i prosperitetnu Crnu Goru u takvoj evropskoj zajednici. Ideja Ujedinjene Evrope stara je gotovo vijek i po. Starija je i od Berlinskog kongresa na kom je u 19. vijeku prvi put potvrđena crnogorska nezavisnost u međunarodnoj zajednici. Istina, u to vrijeme postojala je samo kao ideja kosmopolitskih vizionara. Pomenuta je od strane ministara inostranih poslova Francuske i Njemačke još 1929. godine na zasjedanju Lige naroda u Ženevi. Nažalost, Evropa je nakon toga prošla kroz još jedan rat svjetskih razmjera da bi ta ideja bila pretočena 1950. godine od strane francuskog ministra Roberta Schumana i poznatog francuskog ekonomiste Jeana Moneta u takozvani Schumanov plan osnivanja Evropske zajednice za ugalj i čelik. Od tada, od prve integracije šest evropskih država, a okosnica su bile Francuska i Njemačka, koje je slavni Winston Churchill još 1946. godine nazvao kičmom Ujedinjene Evrope, vremenom se preko Evropske ekonomske zajednice i sedam talasa proširenja došlo do moderne Evropske unije koja ima 28 članica. Ove godine obilježava se decenija od takozvanog zlatnog doba proširenja, kada je 10 zemalja primljeno u punopravno članstvo. Ovaj kratak istorijat svjedoči o ispreplijetanosti crnogorskog istorijskog državnog puta i ideje Ujedinjene Evrope. Kroz vremena gubila se ta ideja, kao što i Crna Gora nestajala sa evropske mape kao država. Ali su kao Feniks obnovljene i danas neraskidivo povezane. To najbolje svjedoči o veličini uspjeha savremene Crne Gore, koja je lider u integracijama u regionu. Jedna od dvije zemlje jugoistočne Evrope koja je u pregovaračkom procesu i jedna od četiri zemlje koje su kandidati za članstvo u Europskoj uniji.
Otvorili smo 9 pregovaračkih poglavlja, od kojih su 2 privremeno zatvorena, s realnim izgledima da otvorimo 15 novih tokom ove godine. Istovremeno, Crna Gora je veoma dinamično napredovala putem evroatlantske integracije. U završnoj smo fazi ispunjavanja preduslova za članstvo i vjerujem da imamo realno očekivanje da dobijemo poziv sa septembarskog NATO samita u Velsu. No, kako smo uporno ponavljali, članstvo, makar i u najprestižnijim međunarodnim organizacijama, nije cilj sam po sebi. Sve to što radimo u našoj državnoj kući, sve reforme koje realizujemo sa ciljem da savremeno crnogorsko društvo harmonizujemo sa evropskom civilizacijom 21. vijeka, inspirisano je prije svega stvaranjem uslova za kvalitetniji život naših građana. Crna Gora je nekad bila najmanje razvijen dio Jugoslavije. Danas je najrazvijenija država na Zapadnom Balkanu, izuzimajući 2 članice Evropske unije i NATO, Sloveniju i Hrvatsku. Za posljednjih 10 godina društveni proizvod po stanovniku je više nego utrostručen. Dakle, imamo realne razvojne resurse, uključujući obučene i radne ljude koji su spremni svojim angažmanom da doprinesu svom i društvenom dobru. I to se događa. Crna Gora je već danas, kao jedna od najmanjih evropskih država, investiciona destinacija u kojoj se realizuju neki od najvrednijih razvojnih projekata u Evropi u oblasti energetike, turizma i infrastrukture. To će posebno sa izmakom evropske ekonomske krize otvoriti vrlo realne šanse našim građanima, posebno mladim, za kvalitetno zapošljavanje i ulazak u biznis. Istovremeno, sa svakim novim danom stasavaju državne institucije Crne Gore, unapređuje se pravna sigurnost i učvršćuje temelj multietničke demokratije našeg društva. Samo tako shvaćena ideja evropske integracije, kao okvira za pouzdanu stabilnost, za dinamičan ekonomski rast i razvoj, za neprikosnovenu vladavinu prava i za sistematičan razvoj demokratije, smislena je i vrijedna velikog društvenog i pojedinačnog pregnuća. Danas na Dan Evrope sa zadovoljstvom možemo da konstatujemo da je naša mlada populacija i naša mlada država svakim novim 9. majem bliže Evropskoj uniji. Naša je vizija da buduća Crna Gora kao punopravna članica Evropske unije bude zemlja u kojoj će mladi ljudi nesmetano koristiti prednosti slobode kretanja u cijeloj Evropi i isto tako modernog obrazovanja i kvalitetnog zapošljavanja. Ali i zemlje u koju će se pod istim takvim uslovima dolaziti iz cijele Evrope. Vi pripadate onim crnogorskim generacijama koje će zajedno sa pokoljenjima koja dolaze biti slobodni građani takve Evrope i takve Crne Gore. Dakle, naša vizija Crne Gore i mladih u njoj ista je vizija koju dijele zemlje članice Evropske unije. Crnoj Gori je mjesto u ujedinjenoj Evropi koja bez nas i naših susjeda ne bi bila potpuna. Zato volimo da kažemo svim sagovornicima da o ujedinjenoj Evropi mislimo i govorimo u prvom licu množine. Vjerujemo u vas, vjerujemo u mlade generacije koje će koristiti sve prednosti zajedničkog života u Uniji. Ali isto tako s ponosom nositi u srcu svoju Crnu Goru u zajedničkom evropskom domu. Posao koji nas čeka nije lak, no zajedno sa vama i zbog vas ništa nam nije teško, jer znamo za koga ulažemo toliki napor. Mlade generacije logično treba da preuzmu kormilo upravljanja Evropskom Crnom Gorom i to će obezbijediti cijelom sistemu da se sa mnogo manje teškoća prilagodi novim izazovima i da ide zrelo naprijed. Današnje globalno društvo je izuzetno dinamično. Svako ko ne iskoristi svoju šansu i vrijeme, gubi korak i ne zna za dobro koje je ispred. Govorimo o procesima koji se ubrzavaju i ponekad izgledaju kao sprint, bez prava na predah. Svi koji pomisle da mogu zastati i uživati u onome što je ostvareno, unaprijed su izgubili bitku. Gledajući vas ovdje okupljene danas, duboko vjerujem da u toj trci imamo najbolje izglede, da ne izgubimo ritam. Takvi kao što ste vi trebaju svakoj partiji. Demokratska partija socijalista je ponosna na svoju mladu populaciju. Ali što je daleko važnije, takve bi poželjela svaka država. A vi trebate svojoj državi, svojoj Crnoj Gori.
i treba da se borite za svoje mjesto i ulogu koja vam pripada u crnogorskom društvu. Morate biti radoznali, obrazovani, morate biti inicijativni, radni, jednom riječju, odgovorni. Vaše godine, znanje i vještine koje stičete, vaša su ogromna prednost. Takve treba i Crna Gora i Europa. Ne jurite za partijama, neka vas partije animiraju svojim programima. Demokratska partija socijalista, osavremenjavajući svoje programe, ostaje u kontinuitetu privlačna za mlade ljude. Uostalom, postoji jasna partijska konkurencija. Ali važno je da budete lojalni svojoj državi Crnoj Gori, jer će vas onda i drugi cijeniti. Oni koji ne poštuju sebe ni svoje, ne trebaju ni drugome. Što prije u Crnoj Gori to svi naučimo, bit će nam bolje svima. I državi, ponajprije. Ja vjerujem u vas, vjerujem u mlade ljude. Danas sam ovdje sa vama na ovaj veliki dan u namjeri da podijelimo radost praznika. I da poručim sa ove tribine da smo tu da vas podržimo u vašim evropskim snovima. Hvala vam na pažnju.